Elvir Ćorhođić, profesor historije, iako ima odrađen pripravnički staž i položen stručni ispit već godinama, ali bez uspjeha pokušava dobiti posao nastavnika ili profesora u nekoj od škola na području Tuzlanskog kantona. Elvir je invalid i, kako kaže, zbog toga ne može dobiti posao, a što se krši sa zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji, osposobljavanju i zapošljavanju lica sa invaliditetom. Imam pravo, ja, ono što mi ne može oduzeti država, to je diploma. Još uvijek nisu to počeli, znači, oduzimati, ali prilikom zapošljavanja, znači, oni ne poštuju zakon. I Saveza osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona ističu da im nikada neće biti jasno zbog čega se ne poštuje zakon i zbog čega nije ispoštovan prilikom izrade pravilnika o uslovima, kriterijima i postupku zapošljavanja u javnim ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja Tuzlanskog kantona. I to nije samo slučaj prilikom zapošljavanja. Diskriminacija se osjeti i u drugim stvarima. Tako isto i za stipendije. Uvijek stipendije dobivaju djeca iz porodica tih boračkih populacija, ove koji zovu neratne invalide, nemaju nikakvih prava. Mi nemamo pravo izgleda ni na djecu, ni na život, ni na brak, ni na što. Tako da država se općenito u suštini okrenula prema tim populacijama. Odgovor na pitanje zašto zakon nije ispoštovan prilikom izrade pravilnika pokušali smo dobiti u Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona, no bez uspjeha. Ministar Kunić je na godišnjem odmoru, a sekretar ministarstva Hadže Kurtović ističe da u izradi pravilnika nije učestvovao te da o tome ne može govoriti.